Skupština Novog Pazara raspisala je konkurs za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i on je objavljen u Službenom glasniku Srbije te na sajtu lokalne samouprave. Konkurs je raspisan zbog toga što sadašnjem direktoru Hanefi Brničaninu ističe 4-godišnji mandat. Među uslovima koje kandidati za tu poziciju moraju ispunjavati su visoko obrazovanje u trajanju od najmanje 4 godine, minimum 5 godina radnog iskustva na poslovima koji zahtevaju visoko obrazovanje, a 3 godine iskustva na poslovima u vezi sa poslovima javnog preduzeća. Također, budući direktor vodovoda i kanalizacije treba da poznaje korporativno upravljanje, organizovanje rada i vođenje poslova, a ne smije biti član političke partije. Ocenjivanje biografija, stručne osposobljenosti, znanja i veština prijavljenih kandidata vršit će specijalizovana komisija za izbor direktora javnih preduzeća. Predsjednik te komisije je Mirzet Fehratović, profesor fizičkog vaspitanja, a članovi su i pravnici Ivana Tomović, Suad Ramičević i Edin Guđević, kao i inženjer građevine Asim Prenča. Konkurs traje 30 dana, a svi zainteresovani mogu dokumentaciju predati na pisarnici gradske uprave ili proslediti poštom.